Poštovani građani opštine Bogatić, imam potrebu da vam se obratim u ime opštinskog rukovodstva kao predsjednik Skupštine opštine Bogatić, a ispred odborničke većine koja trenutno vrši vlast u lokalnom parlamentu. Svedoci ste da smo lično i kao odbornička grupa vrlo često izloženi u jednom delu javnosti medijskom linču, na način koji prelazi mere i granice kulturnog i lepog ponašanja. Naročito kada su u pitanju teme vezane za iskopavanje bora i litijuma u Republici Srbiji. Iako niko od nas nijednog trenutka nije dao podršku tom projektu, niti je izjavio tako nešto, niti imalo bilo kakvo delovanje da bi se lepile etikete i crtale mete na čelu. Optužujući nekoga da ustupa zemlju za istraživanje u vezi bora i litijuma, a pri tom plasirajući u javnost dezinformacije, ponovo se unosi panika i razdor među građane sa ciljem da se izazovu nemiri, a zarad sitnih političkih poena, a takva politika u najmanju ruku je neozbiljna i naravno kratkog daha. Objasnit ću o čemu se radi. Opština Bogatić je u postupku izrade prostornog plana za period od 2025. do 2035. godine. I tom materijom se bave nadležne službe u okviru uprave, kao obrađivači plana. A izrada plana je zakonska obaveza, pri tom moram da naglasim da je prostorni plan bitan i za sve ostale resurse i radove, a ne samo kada je u pitanju aktuelna tema. Opštinske službe su prilikom izrade, a u toku ranog javnog uvida bile u zakonskoj obavezi da pribave uslove od svih državnih institucija i uvrste ih u nacrt plana koji se nalazi na javnoj raspravi. Iz tog razloga, od strane Ministarstva rudarstva i energetike, sektor za geologiju, u nacrtu plana je ubačen deo koji se odnosi na potencijalna istraživanja bora i litijuma na jednom delu teritorije naše opštine. Dakle, Ministarstvo je tražilo da se to unese u plan, obrađivač je uneo, jer je to zakonska obaveza. Tokom javnog uvida koji traje od 23. januara, a u narednih 30 dana, kao što je predviđeno Zakonom o planiranju i izgradnji, građani mogu u pisanoj formi dostaviti primedbe i sugestije na nacrt plana. Posle završetka javnog uvida, a nakon javne sednice Komisije za planove opštine Bogatić, planski dokument se upućuje na proveru nadležnom ministarstvu. Posle toga, odbornici Skupštine opštine Bogatić usvajaju ili odbacuju prostorni plan opštine Bogatić za period od 2025. do 2035. godine. S tim u vezi, opštinsko rukovodstvo, odbornici Srpske napredne stranke kao odgovorni ljudi će uputiti primedbe na nacrt prostornog plana u skladu sa zakonom i procedurom koja je predviđena u toku javnog uvida u nacrt plana. Takođe, uputit ćemo dopis i nadležnom ministarstvu u kom ćemo tražiti da se sporni dokument povuče iz nacrta prostornog plana. Ja ću vam pročitati i najvažnije segmente primedbe koji su potpisali odbornici, rukovodstvo opštine, većnici, i ovo je jedini način i ispravan put da se urade izmene prostornog plana opštine Bogatić. Ovde su primedbe koje smo stavili, naravno pozivajući se na zakonsku regulativu, i potpisi odbornika, većnika i članova Srpske napredne stranke. Odeljenju za urbanizam, komunalno-stambene poslove, građevinsko zemljište i infrastrukturu, Komisiji za planove opštine Bogatić. Primedbe na nacrt prostornog plana opštine Bogatić. U okviru procedure javnog uvida nacrta prostornog plana opštine Bogatić ulažemo primedbe na definisanje bilo kakve mogućnosti istraživanja ili eksploatacije bora i litijuma na teritoriji opštine Bogatić. Shvatamo da je obrađivač
bio u obavezi da ispoštuje uslove Ministarstva rudarstva i energetike koje su na njihov zahtjev navedene u tekstualnom i grafičkom delu plana. Smatramo da ne postoje nikakvi preduslovi za uvođenje bilo kakvih funkcija iskorišćavanja mineralnih sirovina na našem području, posebno pomenutih bora i litijuma. Nakon stručne procene svih aspekata prostornog plana, obrađivač plana je to i sam zaključio i ogradio se od uslova i nije definisao pravila građenja za nameravane aktivnosti. Opština Bogatić svoj razvoj primarno želi da bazira na razvoju poljoprivrede i prerađivačkih aktivnosti na preradi poljoprivrednih proizvoda, razvoju turizma uz korišćenje potencijala reke Drine, specijalnog rezervata prirode Zasavica, banjskog, izletničkog i etno turizma. Razvoju i korišćenju potencijala geotermalne energije kojima će se unaprediti prethodno postavljena dva cilja. Zahtevamo od obrađivača plana da iz teksta plana izbaci i mogućnost naknadne izrade prostornog plana područja posebne namene za istraživanje minerala bora i litijuma sa grafike i sa pravila građenja. Poštovani građani, ovo su ukratko bile primjedbe na nacrt prostornog plana opštine Bogatić. Ja još jednom vas pozivam sve, i građane i udruženja naše opštine, da se uključite oko izrade prostornog plana, date svoje primjedbe i sugestije, jer se radi o strateški najvažnijem dokumentu za razvoj naše opštine. Hvala.